Pred nama je početak letnje sezone, što za javno preduzeće Putevi Srbije znači povećan broj vozila na autoputevima i na naplatnim stanicama. Mi smo se i ove godine organizovali i pripremili za ovaj period godine, povećali broj inkasanata na svim naplatnim stanicama, obezbedili nesmetan protok vozila na svim naplatnim kanalima 24 časa dnevno. Koristimo svaku priliku da kroz pisana obaveštenja na naplatnim stanicama, ali i putem medija apelujemo na učesnike u saobraćaju koji koriste manuelni način plaćanja putarine da pripreme tačan iznos novca kako bi njihovo zadržavanje na naplatnoj stanici bilo što kraće. O elektronskoj naplati putarine pričamo stalno, preporučujemo je, ali najbolja reklama za elektronsku naplatu putarine jeste zapravo broj korisnika koji se povećava iz godine u godinu. U ovom trenutku imamo 315.000 korisnika koji su odabrali da kroz naplatne stanice prolaze komforno i bez zaustavljanja. Uređaj za elektronsku naplatu putarine može se kupiti ili dopuniti na 186 prodajnih mesta koje su raspoređena duž svih autoputeva i u svim većim gradovima Srbije, kao i na graničnim prelazima. Pored sezone godišnjih odmora, u toku je i građevinska sezona. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da se pre polaska na put informišu o stanju na putevima. To mogu vrlo lako učiniti posetom našem sajtu javnog preduzeća Putevi Srbije, ali i korišćenjem mobilne aplikacije za Android i iOS telefone. Takođe, apelujemo na sve da voze odmorni, da poštuju saobraćajnu signalizaciju i da vožnju prilagode uslovima na putu. U ime javnog preduzeća Putevi Srbije, svim učesnicima u saobraćaju želim srećan put.